Dan penzionera prigodnim aktivnostima danas je obilježen i u Devetaku. Razloga za slavlje baš i nema, kaže nam predsjednik mjesnog odbora Udruženja penzionera, koji je organizator današnje svečanosti, ali povoda za lijepo druženje svakako da ima. Ovom prilikom zaslužnim pojedincima dodijeljene su i zahvalnice. Jest, pravo ste sve to, dao će nam da makar 13. penziju. Ali ne bi danas puno o tome, danas smo se sastali u dan penzionera i želio bi da čestitam svim penzionerima u Bosni i Hercegovini, mada je ovo dan u federaciji proglašen i u čitavoj, ali čestito bi čitavim u Bosni i Hercegovini i svim mojim devetačanima, penzionerima bi čestito. Ovi, imamo više razloga što je danas sastan dan penzionera, imamo jednu prostoriju, smo opremili, imamo načelnik opštine Edin Delis nam je donirao ovi figure vanjskog šaha, to je po prvi put u Devetaku da imamo figure vanjskog šaha, mjesna zajednica nam platila podlogu za taj šah i tako da su danas okupili da ovdje se malo podružimo. I povodom tome smo odlučili da malo neke i nagradimo koji su nam najviše učestvovali u tome. Podijelili smo 10 ovi zahvalnica, 9 je naših devetačana i 10 je naš gradonačelnik Edin Delis. Ovi, a to su ti sve oni ljudi koji su nas pomogli novčano, a nisu penzioneri, nego su oni naši mještani i oni nam to doniraju. Da nije njih bilo, nema para, ne bi mogli raditi, a mi penzioneri to besplatno ugradimo. Među 10 donatora zahvalnicu je dobio i Izudin Kadirić, koji skromno kaže da se učinjenim ne voli hvaliti, ali da s druge strane to bude postrek i onima koji mogu da pomognu penzionere u svojim lokalnim sredinama. Kako kažu, koga ljudi zbog njegovih dobrih dijela vole na ovom svijetu, voli ga i Bog. A pošto ja ovako mislim da kad uradi čovjek neko dobro djelo, mada iskreno, ne volim da se to puno širi i zna, ali sjećam se jedne priče kad mi kažu, kad nešto uradiš, pa rekao, znaš, ne bi ja da se čuje, kad de ti nek možda nekog i potakneš da i on, znaš kako smo mi ljudi, volimo i tako malo i kad i on, hoću i ja. Tako da meni je drago da, hvala dragom Bogu, da ima mogućnost, a i spoznaju da mogu pomoći skromno, i da sam, eto, nije to nešto previše, ali eto, penzioneri su tako skromni da nekako volim kad jel moj rođo, Mehmed i svi ostali, kad ih vidim nasmijane i sretne, znači mala je to pomoć, ali eto, nadam se da može više, bit će i više kad bude mogućnosti. I dok je zadnja obračunata sindikalna potrošačka korpa preko 3300 konvertibilnih maraka, a najniža penzija za august 538, dok prosječna koju prima i najveći broj penzionera 675 maraka, malo ko ima razlog za ikakvo slavlje. Tek nešto radosti donosi informacija da će penzioneri sa minimalnom penzijom u Tuzlanskom kantonu za 10 dana dobiti pomoć od 100 maraka, što je kap u moru poskupljenja i brojnih obaveza. I Saveza udruženja penzionera uputili su federalnoj vladi inicijativu za vanredno povećanje penzija do kraja godine, no odgovora nema. Najavljeno je tek redovno usklađivanje penzija u aprilu naredne godine. Zbog toga će penzioneri, kako poručuju, svoja prava morati tražiti na ulici, i to po uzoru na 25. oktobar 1997. kada je 100.000 penzionera izrazilo svoje nezadovoljstvo i ukazalo na težak položaj, neadekvatnu zdravstvenu zaštitu i loš odnos vlasti prema njima.